tenisa i pitanje većih plaća, većih mirovina u nekakvom dugoročnoj perspektivi nije moguće osigurati ako nam se ekonomija svodi na usluge niske dodane vrijednosti, na ovisnost o monokulturi turizma, a zadnjih 20 godina sve vlasti, bilo nominalno lijeve, bilo ove HDZ-ove, su radile na tome da se zemlja deindustrializira, da se tradicionalni industrijski sektori devastiraju od prehrambene industrije, poljoprivrede pa do brodogradnje koja je, možemo reći, paradigmatski primjer o kome ću reći nešto više u nastavku. Hrvatska zadnjih 20 godina sve više zaostaje u produktivnosti, kako produktivnosti rada, tako i multifaktorskoj produktivnosti za usporedivim zemljama Europske unije i srednje i istočne Europe, zemljama koje su nekad bile iza nas, danas su nas svi prestigli zato jer nisu devastirali svoju industriju, industrijsku bazu, čak su i privukli nekakvu industrijsku proizvodnju, dok smo mi u grani u kojoj smo nekoć početkom 80-ih bili četvrti u svijetu, dakle u brodogradnji, danas došli praktički do toga da smo ugasili tu stratešku industrijsku granu, brodogradnju koja u Puli postoji više od 150 godina, u Rijeci više od 100 godina. Politike države su dovele do toga da smo danas praktički na korak do potpunog sloma brodogradnje. Radnička fronta smatra da to ne mora biti tako i da uz snažan radikalan zaokret u državnim politikama prema brodogradnji se ta industrija može ponovo uzdignuti iz pepela, jer mi i dalje imamo vrhunske inženjere, mi i dalje možemo proizvesti vrhunske, visoko specijalizirane brodove poput Scenike Eclipse-a, znači polarnog kruzera na kojem se voli i kraj kojeg se voli slikat naš premijer Plenković, ali njegova politika, politika njegove vlade nije napravila ništa da sustavno stane iza podrške brodogradnji, već brodogradilišta žive Riječku koje još, ajmo reći, toliko živo živi od broda do broda. Brodogradnju su devastirali pod argumentom da je nužna privatizacija i da to od nas zahtijeva Europska unija, što nije istina. Brodogradnju su uništili, devastirali pod argumentom, lažnim argumentom da je država loš gospodar, a da to nije tako dokazuje svega par stotina kilometara dalje primjer talijanske države i vodećeg brodograđevnog koncerna europskog Fincantieri, koji je u većinskom vlasništvu talijanske države i kojeg talijanska država svojim pametnim industrijskim politikama itekako štiti i potiče, jer je svjesna važnosti brodogradnje kao sektora koji proizvodi kompleksan proizvod na kojeg se veže čitav niz drugih pratećih industrija, važnosti tog sektora za talijansku ekonomiju. Dakle, Italija je dokazala da država može biti itekako dobar gospodar i da ovo što nama, naši političari ponavljaju, nastojeći sebe izuzeti iz odgovornosti za održavanje ključnih industrijskih sektora, zapravo nije točno. I Radnička fronta će utoliko inzistirati na industrijskim politikama, proaktivnom pristupu države, da se tamo gdje imamo znanja, gdje imamo određenih komparativnih prednosti, kao recimo i u toj brodogradnji, ali i u recimo proizvodnji hrane, gdje imamo bogatu, plodnu Slavoniju koja zjapi prazna, koja je nekoć proizvodila duplo više hrane u svim segmentima nego danas, kada uvozimo više od polovice hrane, znači mi sve više devastiramo ono za što imamo prirodne pretpostavke da to razvijamo i da to su bitne proizvodnje u smislu da zadovoljavaju stvarno potrebu ljudi za hranom, a turizam, prodaja prostora, brutalizacija, svoje silne nekretnine, silne milijone na štednji u bankama. I Katarina je spomenula, mislim da si spomenula, da je Radnička fronta u proteklom mandatu uspjela od Hrvatske narodne banke natjerati nakon višegodišnjih pritisaka da počnu objavljivati podatke o koncentraciji štednje, o tome koliko bogataši imaju na računima. To je važan podatak upravo da bi se i porezna politika mijenjala, da bi imala temelj u tome da se porezi pravednije distribuiraju, odnosno da se plaćaju prema platežnim sposobnostima. I utoliko je naš prijedlog da se uvede taj porez na neto bogatstvo kako bi se iz toga financiralo čitav niz javnih potreba i da bogati doprinose sukladno svojim platežnim mogućnostima i imovinskom statusu. Sada to nije tako i sada smo i dalje zemlja te bogate privilegirane manjine, zemlja Tuđmanovih 200 obitelji, mislimo da to treba mijenjati. Evo, to je što se tiče ukratko dvije točke našeg ekonomskog programa.